Među onima koji su stigli na Kosovo su i britanske trupe. NATO je doveo rezervne trupe na Kosovo radi obuke, povećavajući prisustvo alijanse u odcepljenoj pokrajini za do 1000 vojnika. Dok vojne tenzije sa Srbijom tinjaju, komandant bloka je rekao da bi u bliskoj budućnosti moglo biti raspoređeno više. Pukovnik Kristofer Samulski, regionalni komandant kosovske misije NATO-a KFOR, rekao je novinarima u sredu da su vojnici dovedeni kao deo normalnog planiranja za vanredne situacije, preneo je Reuters. Samulski nije otkrio koliko je rezervi stiglo, ali je rekao da one predstavljaju jedinicu veličine bataljona sa bataljonom koji obično broji između 500 i 1000 vojnika. Komandant je rekao da su među onima koji učestvuju u obuci i prvi strelci britanske armije. Oko 3700 vojnika KFOR-a obično je stacionirano na Kosovu u bilo kom trenutku. Kosovo je proglasilo nezavisnost od Srbije 2008. godine, skoro deceniju nakon što je NATO pokrenuo kampanju bombardovanja Srbije u ime etničkih albanskih separatista u pokrajini. Nezavisnost Kosova priznalo je 97 od 193 države članice Ujedinjenih nacija, od kojih su većina saveznici Sjedinjenih Američkih Država. Srbija, Rusija i Kina su među onima koji ne priznaju nezavisnost Kosova. Tenzije između Kosova i Srbije eskalirale su u avgustu nakon što je Priština usvojila zakon o zabrani dokumenata i registarskih tablica vozila izdatih u Srbiji. Kosovo je pokušalo da sprovede novu meru tako što je poslalo teško naoružanu specijalnu policiju da preuzme kontrolu nad granicom između Srbije i Kosova, dok su lokalni Srbi pružali otpor postavljanjem barikada na putevima i upuštajući se u nasilne sukobe sa prištinskim snagama. Kosovo je tada pristalo da odloži primjenu zakona do 1. septembra pre nego što produži rok do 31. oktobra. S obzirom da se ovaj datum nazire, Samulski je rekao da bi druge rezerve koje se nalaze van Kosova mogle da budu dostupne ako smatramo da su potrebne na osnovu trenutne situacije na terenu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić optužio je Kosovo da ugrožava bezbednost njegove zemlje slanjem svojih specijalnih snaga u pogranične regione. Vučić je ranije obećavši da će spasiti naš narod na Kosovu ako bude potrebno, spasiti naš narod od progona i progoma, upozorio je utorak poslanike u Beogradu da je opasnost bliska, objektivna i ozbiljna. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.